U Beogradu je od 22. do 24. novembra održan 19. telekomunikacioni forum Telfor. Uz učešće oko 2000 stručnjaka iz oblasti elektronske komunikacije i informacionih tehnologije iz Srbije i regiona, tokom tri dana održavanja Telfora 2011 govorilo se o značaju telekomunikacije u privredi i društvu, o sadašnjem stanju domaćih i svetskih telekomunikacija, trendovima budućeg razvoja, deregulaciji, liberalizaciji i strukturnoj reorganizaciji, kao i privatizaciji u okviru ovog sektora. Telfor je veoma krupna manifestacija, traje tri dana, ima više paralelnih trakova, pre svega to je naučna konferencija sa preko 50 različitih sesija iz svih oblasti telekomunikacija i informacijnih tehnologija. Pored toga, to je istovremeno i forum koji okuplja kompanije, koji okuplja zainteresovane ljude koji rade u tehnici. I treba reći da je ove godine broj tih posebnih događaja zaista značajno povećan u odnosu na prošlu godinu, a i broj radova je na naše iznenađenje, pošto mislili da je kriza, također značajno povećan. Za Telfor 2011 prijavljeno su 502 rada, od čega je više od polovine iz Srbije. U okviru studentske sekcije prijavljeno je 35 radova, od čega je 1/3 iz inostranstva. Programske oblasti Telfora 2011 bile su politika, reforme i ekonomika u telekomunikacijama i tehnike telekomunikacija i informacionih tehnologija. Ono što bi možda moglo da se kaže kao specifično za ovogodišnji Telfor, to je da su teme na specijalnim događajima koji su pomenute veoma aktualne. To je širokopojasni pristup, to je prelaz na digitalnu televiziju, to su paneli posvećeni upravljanju internetu sa određenim drugim vrlo interesantnim, čak i jubilarnim obeležavanjima. Također, među sesijama u naučnom delu konferencije treba pomenuti da imamo tri posebne sesije koje se bave različitim aspektima i koje su sve vezane za neke međunarodne projekte. Ostalo ide standardno. Imamo i studentsku sesiju sa oko 20 studentskih radova koji će verovatno poslužiti i za dobijanje nagrade za studente, što je tradicionalno na Telforu, a bit će i nagrada za najbolje radove mladih autora i najbolji naučni rad. Ovogodišnji Telfor organizovali su Društvo za telekomunikacije, Elektrotehnički fakultet Univerzitetu u Beogradu i IEEE Srbija i Crna Gora, u saradnji sa kompanijama Telekom Srbija i Ericsson iz Beograda, Ministarstvom kulture, informisanja i informacijodog društva, IEEE Regiona 8, kao i više desetina drugih organizacija, donatora, partnera i učesnika.